Dva pacijenta iz Novog Pazara preminula su u opštoj bolnici uslijed komplikacija izazvanih koronavirusom, dok se na respiratornoj jedinici nalazi još šest hospitalizovanih. Proteklog dana na liječenju u Novopazarskim covid bolnicama zadržano je 14 osoba, a kući su otpuštena dva pacijenta. Jedan pacijent je transportovan u tercijarne ustanove, a po šest se nalazi na respiratorima i kiseoničkoj potpori. U protekla 24 sata u covid ambulanti doma zdravlja Novi Pazar su pregledana 183 pacijenta, od kojih se 84 prvi put javilo ljekaru. U Domu zdravlja urađeno je 75 brzih antigenskih testova iz brisa nosa, 13 je bilo pozitivno. Urađeno je 77 PCR testova.